Pratite vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Na planini Radan danas tradicionalno obeležen dan ustanka u Drugom svetskom ratu. Prema poslednjim podacima, 11 lica sa područja Jablaničkog okruga pozitivno na virus COVID-19. U toku je glasanje za takmičenje Srbija u ritmu Evrope. Ove godine Jablanički okrug predstavljaju grad Leskovac i opštine Bojnik i Medveđa. Na planini Radan danas je tradicionalno obeležen dan ustanka u Drugom svetskom ratu. Povodom obeležavanja 79-godišnjice ustanka naroda Srbije na Radan planini ispred spomen doma i spomen obeležija tradicionalno su se okupili borci i građani opštine Bojnik i Jablaničkog upravnog okruga. Svečanost je održana pored spomen obeležija koje seća na 11. oktobar 1941. godine kada je u opštini Bojnik organizovana prva južnomoravska brigada, a 7. jula u Republici Srbiji u istorijski poznat toj beloj crkvi podignut ustanak naroda Srbije protiv agresora. Danas smo se okupili ovde povodom obeležavanja 79. godišnjice ustanka naroda Srbije u Drugom svetskom ratu. Kao i svake prethodne godine, ovde smo kako bi se prisetili i oživeli sećanja na prošlost, a sve radi sadašnjosti i bolje budućnosti. Poštovani pustorečeni, danas je Ivanjdan, veliki praznik, svetkovina, i ne možemo, a da se ne setimo onog dana kada je 1941. godine u selu Bela crkva kod Krupnja na seoskom vašaru otpočeo ustanak u Srbiji u Drugom svetskom ratu. Dana kada su slobodarske vatre kao munje počele da se šire ovim krajem pa i širom Srbije. Možemo reći da su te vatre obasjale i našu sudbinu. Srpski narod je svoju slavnu istoriju i tradiciju obeležavao na svetkovinama, saborima i vašarima uz negovanje pravoslavne tradicije i veličanje sloge i bratstva. Uprkos velikim žrtvama, naš narod je uspeo da sačuva duh jedinstva i snagu pravoslavlja. Neka ovaj, jedan od mnogobrojnih primera, služi za nauk budućim generacijama kojim stazama treba ići da bi se došlo do slobode, da je srpski narod slobodarskog duha i da ne dozvoljava da ga niko gazi, kao i to da se sloboda mora osvajati, a potom i čuvati. Na spomen obeležje vence su položile delegacije opštine Bojnik na čelu sa predsjednikom Nebojšom Nenadovićem, predstavnici opštinskog odbora Subnora od 1941. do 1945. godine, delegacija okružnog odbora Subnora Jablaničkog okruga iz Leskovca, delegacija odbora Subnora Lebana i Medveđe. Prisutne je u ime Subnora Bojnika pozdravio i Veselin Stanojević. Mi smo otkazali skup, organizovanje skupa sa većim brojem prisutnih građana ovde, zato smo se okupili kao delegacija. Smo imali nesporazum, pa smo malo i podvojeni, međutim, sve je to, mislim, evo organizovano lepo da obeležimo taj dan. Radan i Pusta reka zaslužuju da ovaj dan mi slavimo, obeležavamo kao dan učešća u Drugom svetskom ratu. 208 ljudi iz ovih krajeva poginulo je u borbi za oslobođenje Srbije. Ovde smo zbog naših predaka koji su ginuli zbog ideala slobode, rečeno je ovom prilikom. Prema najnovijim podacima, na teritoriji Jablaničkog okruga 11 lica obolelo je od virusa COVID-19. U poslednja 24 sata stiglo je 118 rezultata, od toga za grad Leskovac 94. 11 rezultata je sa pozitivnim nalazom, 9 lica sa teritorije grada Leskovca, 1 lice sa teritorije opštine Vlasotince i 1 lice iz Medveđe. Struktura: 6 zaposlenih, 2 penzionera, 1 nezaposleno lice i 1 učenik osnovne škole, kao i 1 student. Od početka epidemije ukupan broj obolelih na nivou Jablaničkog okruga je 1007, a po opštinama grad Leskovac 785, Vlasotince 118, Bojnik 28, Lebane 55 i Medveđa 21.
U skladu sa potrebama i zahtevima građana, lokalna samouprava grada Leskovca uložila je sredstva u izgradnju dva tipska objekta javnih toaleta u centru grada. Vrednost izvedenih radova je 4,6 miliona dinara. Toaleti se nalaze na prometnim pešačkim zonama na raskrsnici Bulevara Oslobođenja i ulice Južnomoravskih brigada i pored novoizgrađene sportske hale Partizan uz nedavno rekonstruisano šetalište pored reke Veternice. Pored dva novoizgrađena javna toaleta sa ulaganjem od oko milion dinara, renoviran je i u funkciju stavljen i toalet u trgovinskom centru Desert. Radno vreme toaleta je od 7 do 21 sat. Redovno održavanje i dezinfekcije ovih objekata vršit će javno komunalno preduzeće Komunalac. U Lebanoj okolini, juče u popodnevnim satima, padao je jak grad koji je naneo znatne štete poljoprivrednim usevima. Jako nevreme praćeno krupnim intenzivnim gradom zahvatilo je juče širi centar Lebana, deo Šarca i naselje Bošnjace i Krivača. Dragan Đorić, pomoćnik načelnika štaba za vanredne situacije, kazao je za portal Infocentar Juga da su na teritoriji opštine Lebane dejstvovale sve protivgradne stanice. Još uvek prikupljamo informacije sa terena. Dejstvovalo je 7 od 8 protivgradnih stanica. Ispaljeno je mnogo raketa, ali je oblak bio jak. Šteta je velika, tačne informacije bit će saopštene naknadno, kazao je Đorić, dodajući da bi svi poljoprivrednici kojima je grad uništio useve trebalo da se jave odeljenju za poljoprivredu u zgradi opštine kako bi komisija procenila štetu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Leskovcu po nalogu zamenika osnovnog javnog tužioca uhapsili su lice MN staro 38 godina iz Leskovca zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo razbojništvo. Sumnja se da je on 4. jula u popodnevnim časovima ušao u trgovinsku radnju i uz pretnju pištoljem od radnice uzeo oko 56.000 dinara. Osumnjičenom je sudija osnovnog suda odredio pritvor. Na takmičenju u ritmu Evrope nastupit će sa područja Jablaničkog okruga ekipe grada Leskovca, opštine Bojnik i opštine Medveđa. Glasanje za najveće dečije muzičko takmičenje u Srbiji je juče otvoreno. Boje Leskovca ove godine brane Ana Stojiljković, Katarina Pejčić i Isidora Mitić, a predstavljaju Republiku Severnu Makedoniju pesmom Tamare Todevske Proud. Za predstavnike Leskovca možete glasati od 6. ovog meseca do zatvaranja glasanja u televizijskom prenosu tako što ćete na broj 1557 poslati poruku sa sadržajem pesma 01. Sa jednog broja možete poslati neograničeni broj poruka. Cena SMS poruke sa PDV-om za VIP mrežu 81,48 dinara, Telekom, Telenor i Globaltel 81,60 dinara. Za predstavnike Bojnika možete glasati takođe tako što ćete na broj 1557 poslati poruku sa sadržajem pesma 20. Četvoročlana ekipa koju čine Danica Bejatović kao pevački predstavnik i plesna grupa Anđela Miljković, Aleksandar Zekirović i Andreja Sanović će 6. septembra predstavljati novo međunarodnom takmičenju Bojnik. Za Bojnik možete glasati pesma Razmak 20 na broj 1557. Sa jednog broja možete poslati neograničeni broj poruka. Glasanje za Mališana iz Medveđe koji će nastupiti na takmičenju Srbija u ritmu Evrope je takođe u toku. Takmičenje je zakazano za početak septembra kada će se u Vranju, gradu domaćina, održati ovogodišnje takmičenje Srbija u ritmu Evrope. Medveđa će ove godine predstavljati Bugarsku na manifestaciji sa pesmom koju će izvoditi Katarina Petrovića, koreografije će ispratiti Tijana Matić, Maja Denić, Stefan Petrović i Milan Ilić. Ovaj najveći dečiji muzički projekat u Srbiji podržali su ambasadori Evrope i Evropske unije, a medijski podržala Prva srpska televizija.
girl, they will try to tell you what to do, how to look, smile, act, and move. All the rules are made for you to lose. But baby, let me tell you something. You and I, we collide like the stars on a summer night. We can shine forever. And you and I, we alive. What we feel is what is right. Leskovački košarkaši prelaze u viši rang takmičenja. Akademija Leskovac, klub koji je doskoro nosio ime po sada već bivšem sponzoru kompanije Actavis, izborila je plasman u viši rang. Akademija Leskovac se iz druge regionalne lige plasirala u prvu ligu Istok. Leskovčani su u drugoj ligi nastupali samo jednu sezonu, a sada su se vratili u prvu, što će omogućiti da mlađe selekcije nastupe u juniorskoj i kadetskoj ligi Srbije. Nakon rukometaša, odbojkaša, futsalera i futbalera, boje Leskovca u višem rangu braniće i košarkaši. Na kraju vesti još jednom da se podsjetimo na događaje koji su obeležili dan za nama. Na planini Radan danas tradicionalno obeležen dan ustanka u Drugom svetskom ratu. Prema posljednjim podacima, 11 lica sa područja Jablaničkog okruga pozitivno na virus COVID-19. U toku je glasanje za takmičenje Srbija u ritmu Evrope. Ove godine Jablanički okrug predstavljaju grad Leskovac i opštine Bojnik i Medveđa. Pratili ste vesti televizije 4S, poželeću vam prijatno večer.